Danas je održana 18. sednica Skupštine opštine Šid, kojom je predsedavao njen predsednik Tihomir Stamenković. I ovog puta u sali Kulturno-obrazovnog centra Šid zbog epidemioloških razloga. Pred odbornicima je bio veoma obiman dnevni red od 50 tačaka, u okviru kog su razmatrani programi rada za 2022. godinu, Muzeja Ilijanum, Galerije slika Sava Šumanović, Ustanove za fizičku kulturu Partizan, Centra za socijalni rad Šid, Kulturno-obrazovnog centra, Narodne biblioteke Simeon Piščović i Turističke organizacije Šid. Program rada se bazira na dve programske aktivnosti, upravljanje razvojem turizma i promocija turističke ponude. Što se tiče programa rada, Turistička organizacija Šid u 2022. godini planira učešće u organizaciji manifestacija koje se održavaju na teritoriju opštine Šid, zatim učešće na sajamskim manifestacijama i različitim promotivnim kampanjama, sprovođenje edukacije subjekata koje utiču na unapređenje i razvoj turističke ponude i isto tako aktivnosti usmerene na razvoj ruralnog turizma. U okviru aktivnosti promocije turističke ponude planira se štampanje publikacije, korišćenje štampanih elektronskih medija, usluge digitalnog marketinga i učešće u promotivnim kampanjama u saradnji sa Turističkom organizacijom Vojvodine i Turističkom organizacijom Srbije. Također se planira učešće na konkursima aktuelnim koji podržavaju projekte iz oblasti turizma. Što se tiče finansijskog plana, on iznosi 18 miliona 36.000 dinara i podrazumeva naknade za zaposlene, stalne troškove, usluge po ugovoru i ostale troškove redovno funkcionisane turističke organizacije Šid. Zatim su razmatrani finansijski planovi predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja, kao i programi rada za tekuću godinu za sve naše mesne zajednice. Odbornici su također raspravljali i usvojili izveštaje o radu svih javnih preduzeća za prethodnu 2021. godinu. Direktorica javno-komunalnog preduzeća Standard Slavica Sremac iznela je podatak da je na kraju 2021. godine ostvarena finansijska dobit od 345.000 dinara. Pomenula je šta su sve nabavili, između ostalog kamion smećar, kosačicu, frižider, teretno vozilo za prevoz radnika i da je jedino došlo do smanjenja u odnosu na plan kada su u pitanju organizacije vašara. Na njeno izlaganje određene primedbe je izneo predsjednik opštine Šid Zoran Semenović kada je u pitanju upravljanje grobljima, vašarištem i zelenom pijacom, ističući da je u isto vreme rad zaposlenih za svaku pohvalu. U četvrtom kvartalu prihodi od prodaje proizvoda i usluga dostigli su 97% od planiranih vrednosti. Ostvarili smo ukupan prihod od 198 miliona, a planirali smo nekih 204. Prihodi od premija i subvencija su transferisani u planiranom iznosu od 46 miliona, utrošeni su na realizaciju planiranih investicija, gde su zajedno sa opštinom Šid i zahvaljujući opštini Šid radili na poboljšanju vodosnabdevanja u vidu izgradnje rezervoara u Vašici i radova na izgradnji 1000 metara paralelnog cevovoda. Također smo završili i bušenje bunara B15 koji će nam dodatno povećati kapacitet našeg izvorišta. Što se tiče poslovnih rashoda, oni su dostigli nivo 93% od planiranog. Razlog navedenog dolazi do odstupanja u činjenici da troškovi materijala kao i troškovi proizvodnih usluga planiraju na osnovu dugogodišnjeg iskustva u pogledu očekivanih havarija na vodovodnoj mreži. Što se tiče troškova zaposlenih, dostigli su nivo od 96% od planiranog. Razlika postoji zbog neiskorišćene mase zarada za radnike koji su na neplaćenom odsustvu, na bolovanju i porodiljskom. Troškovi amortizacije su planirani na nivou 30 miliona, a realizacija je bila 31.059.000. Što se tiče ostalih troškova, dostigli su nivo 96% od planiranog, dok su ostali rashodi 28% od planiranog. Ostali rashodi su planirani na nivou 2 miliona i 800 dinara, realizovano je 791.000. Oni se odnose na pokriće troškova za održavanje održavanje migrantskih centara i projektovana neto dobit za 2021. godinu iznosi oko 23 miliona. U raspravi o programu poslovanja javno-komunalnog preduzeća Vodovod za prethodnu godinu, predsjednik opštine Šid izneo je primedbu da je u pojedinim selima došlo do zamućenja vode, pa bi po tom pitanju trebalo preduzeti određene aktivnosti i istovremeno najavio dva velika projekta.
Zahvaljujući Ministarstvu za građevinu, opština Šid ušla je u projekat Evropske unije koji će finansirati mađarska vlada, a tiče se izgradnje paralelnog cevovoda i fabrike vode. Danas su također usvojeni finansijski planovi direktnih korisnika javnih sredstava za Skupštinu opštine Šid, predsjednika opštine, opštinsko veće, opštinsko pravobranilaštvo i upravu. Za novog vršioca dužnosti direktora Muzeja naivne umetnosti Ilijanum imenovana je doktor istorije umetnosti Marija Pokrajac.